Drugari, da li ste se ikada zapitali kako se rađaju superheroji? Dovoljno je samo malo mašte i priča o superheroju može da počne. Baš tako je i počela priča o superzvijezdani. Hajde da zamislimo jednu zvijezdu koja ima posebne moći. Moć prijateljstva, moć saradnje, moć podrške, zaštite i putovanja. Zamislite da ta superzvijezda koristi svoje moći kako bi svijet učinila boljim mjestom za život. Mališani, upravo ste zamislili Evropsku uniju, zajednicu zemalja Evrope koje sarađuju. Zato hajde da naučimo nešto više o supermoćima Evropske unije i vodimo vas na prvi rođendan Evropske kuće. Mama pogasi sve svetla, u tamnom mraku ostanu dve sijalice, dok moje oči još se sjaje, magija traje, čitav je svet spreman za let. Kad snovi krila dobiju i krene jedna kolevka što vozi decu sveta, nečija mašta tada prosveta, cela zemlja kaže volim te. Te quiero, je t'aime, ça va pour c'est toi. I love you, ti amo, voljeni, volim te. U dečim snovima ćeš sesti, sve lepe vesti, jer za sve nas ljubav za spasti. Ove oči još se sjaje, magija traje, čitav je svet spreman za let. Kad snovi krila dobiju i krene jedna kolevka što vozi decu sveta, nečija mašta tada procveta, cela zemlja kaže volim te. Kad snovi krila dobiju i krene jedna kolevka što vozi decu sveta. Prvi rođendan Evropska kuća proslavila je sa učenicima osnovne škole Oktojih i našim dragim zvijezdicama. Poseban dan bio je posvećen najdražim gostima, budućim stanovnicima Evropske unije, za koje je Evropska kuća priredila i posebno iznenađenje – strip Superzvijezdana. Superzvijezdana, kako se navodi sa plavim plaštom, leti kroz dubine svemira gdje čekaju nova otkrića, zanimljivi likovi i puno novih prijateljstava. Njene supermoći koje simbolizuju osnovne vrijednosti Evropske unije poput solidarnosti, zajedništva, drugarstva, zaštitništva bile su teme razgovora ambasadorke Evropske unije u Crnoj Gori Oane Kristine Pope sa mališanima osnovne škole Oktojih i našim zvijezdicama. Uz ambasadorku Evropske unije i ilustratora Luku Cakića o svakoj od supermoći Evropske unije govorili su i najmlađi panelisti koje je Evropska kuća imala čast da ugosti. Iva Šoć, Vuk Jovović i naše zvijezdice Irina Vlaović i Una Matanović. Ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori Oana Kristina Pop, kako se navodi, govorila je o njenoj domovini Rumuniji i promjenama nabolje koje je toj zemlji donijelo članstvo u Evropskoj uniji, ali je odgovarala na pitanja najmlađih kako Unija čuva cvijeće, rijeke ili pomaže svojim članicama da se izbore sa poplavama ili požarima. Odgovarajući na pitanja mališana, Popa je podvukla da upravo zajedništvo članica ujedinjenih u različitostima stvara supermoći Evropske unije. Nakon razgovora sa ambasadorkom, mališani su se družili sa animatorima koji su oživjeli neke od scena iz stripa, a najmlađi odgovarali na pitanja superzvijezdane i obećali podršku u borbi za zdravlje i čistiju životnu sredinu. Kad se
Mi smo se divno zabavili na proslavi prvog rođendana Evropske kuće i jako smo ponosni na naše zvijezdice i ostale mališane koji su svojim kreativnim pitanjima doprinijeli ovoj panel diskusiji, a posebno smo ponosni na naše zvijezdice Irinu i Unu koje su pokazale svoje govorničke vještine koje su naučile u našoj školici zvijezdice. Zahvaljujemo na pozivu i nastavljamo naše zvijezdano druženje.